kablu. Kristalno jasna slika. Super brzi internet. Idealna kombinacija. Baš M-kabel. Ove godine doček će biti organizovan na glavnom gradskom trgu i u Kotoru. Nove zvuk u gradu. Međutim, za razliku od očekivanih i u ostalim gradovima uobičajenih zvukova, starim gradom će odlijegati drugačiji taktovi, kaže koordinator programa i organizator festivala Sirok, Ivan Krivokapić. Veče će da otvori bend iz Beograda The Best Beat, to je tribut bend Beatlesa, koji će, nadam se, da razvesele i staro i mlado koji bude u tom momentu na našem, u našem gradu. Nakon njih nastupaju Art and Lily, oni su bend, novi bend iz Beograda takođe, koji, evo vidim, kako vidim i pratim, hrle ka vrhovima svih muzičkih ljestvica u regionu, imaju stvarno par velikih hitova. I za kraj dolaze stari znanci Sacri Cuori, bend iz Italije, koji je učestvovao i na ovogodišnjem izdanju Sirok festivala. Preciziran je i program za reprizu dočeka. 1. januara će večer da otvori naš sugrađanin Kristijan Đuranović sa njegovim blues rock bendom Light Under the Black Mountain. Nakon njih dolazi jedan od najperspektivnijih bendova iz regiona Repetitor i za kraj dvodnevnog programa legende surf rocka iz Siska The Bambi Molesters. Kotor je prvi put organizovao doček 97. a posljednji put prije 3 godine. Ovaj put cilj organizatora je upravo taj da se publici ponudi nešto drugačije od onog što će nuditi drugi gradovi, kaže direktor turističke organizacije Mirza Krcić. Kao što znate, nažalost Kotor ima limitirane smještajne kapacitete. Ove godine osnivač turističke organizacije opštine Kotor nam se obratio sa idejom za doček nove godine i naravno mi smo to prihvatili da partnerski organizujemo doček nove godine i da to bude drugačije od drugih. Doček i repriza će koštati 40.000 eura. Po 20 biće isplaćeno iz budžeta opštine i turističke organizacije. Nije realno očekivati da će u toj mjeri pogotovo osnivač i, dakle, opština Kotor i turističke organizacije neće vratiti taj novac, ali svakako očekujemo da će turistička privreda profitirati i taj na neki način kroz poreze i kroz obaveze koje imaju prema državi da se vrati na taj način novac. Ugostitelji će sa trga morati da uklone stolove, ali niko ne dovodi u pitanje da će od programa i oni imati koristi, kaže menadžer opštine Srđan Dragomanović. Odluka koju su usvojili odbornici Skupštine opštine Kotor predviđa da se za vrijeme kulturnih manifestacija i turističkih manifestacija od interesa za grad mobilijar, terasa po nalogu komunalne policije uklanja. To je u svim ugovorima ugostitelja i direkcije koja izdaje te javne prostore definisano. Tako da mislim da tu ne bi trebalo biti problema, pogotovo kad se vidi da je to zajednički interes. Procjenu rizika skupa će kao i do sada raditi lokalni organ policije. Oni će nam dati nalog koliko redara treba za koju djelatnost da obezbijedimo i naravno ćemo postupiti po tome. Također ćemo raditi osiguranje skupa i same bine i učesnika i tako dalje. Organizatori su se uzdržali od procjena koliko te noći u gradu očekuju gostiju, ali ne sumnjaju da će biti par hiljada posjetilaca i vjeruju da će među njima biti i jedan poseban.